Psalam 57. Smiluj se name, Bože, smiluj se name. Jer se u tebe uzda duša moja i pod sjen krila tvojih sklanjam se dok ne prođu nevolje. Prizivam Boga Višnjega, Boga koji mi dobro čini. Da pošlje s neba i sačuva me, da posrami onoga koji traži da me proždre, da pošlje Bog milost svoju i istinu svoju. Duša je moja među lavovima, ležim među onima koji dišu plamenom. Zubi su sinova ljudskih koplja i strijele i njihov jezik mač oštar. Uzvisi se više nebesa, Bože, po svoj zemlji neka bude slava Tvoja. Metnuše zamku nogama mojim i stegoše dušu moju, iskopaše predamnom jamu i sami padoše u nju. Utvrdilo se srce moje, Bože, utvrdilo se srce moje, pjevaću te i slaviću. Probudi se, slavo moja, probudi se, psaltire i gusle. Ustaću rano. Hvaliću Gospoda po narodima, pjevaću ti po plemenima. Jer je velika do nebesa milost Tvoja i istina Tvoja do oblaka. Uzvisi se više nebesa, Bože, po svoj zemlji neka bude slava Tvoja.